Svijest o očuvanju okoliša i življenje u skladu s prirodom postaje sve važnija stavka u životu mnogih građana svijeta. Za one kojima je suživot s prirodom od velike važnosti, projekt zelene gradnje idealan je način stvaranja doma, stoga ne čudi da su se na to odlučili i investitori niskoenergetske kuće u Zagrebu, obitelj Jelušić. Tko se odluči na zelenu gradnju zna da će mu se investicija u dogledno vrijeme isplatiti, no potrebno je pronaći materijale koji će najviše doprinijeti štedljivosti kuće. Tako su Jelušići pronašli e-tong, odnosno on je pronašao njih. Ovaj projekt zbog kojeg ste vi danas došli, mi smo dugo promišljali. Htjeli smo zapravo naći jednog investitora koji je po nečemu karakterističan i gdje bi htjeli na neki način promovirati ovaj naš kompletan sustav. Evo, našli smo investitora koji ima jednu veću obitelj, dakle 3 djece, i ljudi su već dosta znali o našem materijalu jer su ljudi ekološki nastrojeni, dakle ljudi promišljaju o tome kako graditi i kako sačuvati okoliš, kako sačuvati svoja stabla na parceli. A Jelušićima upravo to i jest najvažnije. No što je uopće e-tong? Firma e-tong egzistira na našem tržištu već više od 15 godina. Pradomovina tog materijala je Švedska. Dakle, u jednom mjestu X-Hult je prvi put 30. godina proizveden taj materijal. Patentirao ga jedan moj kolega, Axel Eriksson, koji je pobjedio na natječaju za jedan novi termoizolacijski materijal. Ali trebalo je izmisliti jedan materijal koji ima s jedne strane dobra svojstva drveta, dakle lakoću i toplinsku izolativnost, a s druge strane da ima dobra svojstva betona, znači čvrstoću i postojanost. Tako je patentiran porobeton pod nazivom e-tong, a e-tong, kao što sam rekao, nije neka istočnjačka borilačka vještina, nego je to zapravo jedna složenica između švedske riječi betong i X-Hult koji se piše sa Y. Glavna misao vodilja e-tong sustava gradnje jest slijediti standarde svjetske kvalitete i energetske učinkovitosti pri projektiranju i gradnji, pri čemu se koriste 2 modela sličnog materijala. Sama riječ kaže da se radi o porastom betonu, ne običnom, ali u suštini radi se o betonu. Dakle, jedan beton ima agregat, ima vezivo i ima vodu. Svi betoni imaju ista ta 3 sastava, te 3 komponente, s tim da je kod e-tonga agregat kvarcni pjesak koji se melje na sitno zrno ispod milimetra granulacije, Portland cement, vapno koje mu daje bijelu boju. No nije samo dobar materijal dovoljan da nikne kuća kakvu si priželjkujete. Angažiranje stručnjaka važna je stavka, poručuju u e-tongu. Mi smo ovim projektom zapravo željeli poslati jednu poruku javnosti, a to je da u svakoj fazi, kad se odlučite graditi vlastitu kuću, da u svakoj fazi treba uzeti stručnjaka, dakle treba uzeti profesionalca. Najgore završavaju one priče, ko meni arhitekt ne treba, ja točno znam kakva moja kuća izgleda. I onda se lupa po glavi kasnije. Ovaj zid sam mislio da je na drugom mjestu, on je ipak tu, ovo je ipak preusko, preširoko i tako. Znači, treba imati prostorni zor i tu su arhitekti koji zapravo prate tog investitora od ideje do realizacije. A tu je zato e-tong, koji u ovom trenutku ima trostruku ulogu dobavljača, sponzora, ali i konzultanta. No čak i uz svu silnu pomoć, koliko je isplativa izgradnja u recesijsko vrijeme? Prvo se postavlja pitanje ko je lud uopće da gradi. Međutim, ima ljudi koji moraju graditi, moraju živjeti. Često mladi ljudi važu da li kupiti stan i ostaviti nekom investitoru 300-400 eura po kvadratu ili se upustiti u avanturu gradnje. Ja bih rekao, ova krizna vremena kad pada građevinarstvo na svim poljima, na svim sektorima, da se otvara jedna nova tržišna niša za nas koji radimo ovaj posao, a to su mladi educirani ljudi koji su se preko interneta educirali o energetski učinkovitoj gradnji, o potrošnji energije, o kategorijama energetske učinkovitosti, o pasivi, o niskoj energetici. A kad se netko već i odluči na gradnju te pronađe materijale i stručnu pomoć, koliko dugo mora čekati prije nego li se useli u svoj novi dom? Brzina zidanja, to sam rekao, brzina zidanja je sigurno 30% brže nego sa klasičnim materijalom jer je manji utrošak morta, veći blokovi i to ide jako brzo. I ja vjerujem da ćemo mi ovaj projekt u roku od, dogovorili smo 9 do 13 mjeseci, ja vjerujem za godinu dana, da ćemo otvoriti bocu šampanjca u Dubravi. Lijepo zvuči, no dalek je još put do šampanjca. Prije nego nikne, kuća obitelji Jelušić morat će proći još mnoge faze dok ne postane niskoenergetskom oazom mira.